Stremuš, biljka koja u izobilju raste na obroncima Povlena i ove godine bit će u centru pažnje posjetilaca četvrte po redu Povlenske stremušijade, a kako su najavili organizatori, održat će se 13. maja. Za ovaj dan pripremljen je bogat program u kome će pored edukacije o Stremušu posjetioci moći da probaju i jela i pite. Kao i prošle godine, spremanje jela od ove čudesne biljke bit će takmičarskog karaktera. Za sve posetioce bit će organizovano i savjetovanje stručnjaka o značaju Stremuša za ishranu, a zvanična promocija manifestacije bit će održana 5. maja u restoranu Zlatibor. Mjesto realizacije jeste škola i dom u Donjem Tauru, a kao što smo rekao i prošle godine, grad je pokrovitelj ove manifestacije zajedno i sa turističkom organizacijom Valjom, Društvom istraživača i Udruženjem za zaštitu prirode Donji Taur. Program počinje već 5. maja. 5. maja u restoranu Zlatibor ćemo imati promociju manifestacije. Ovom prilikom vas pozivate da posjetite Zlatibor i da zajedno učestvujem u tom programu. Zatim 9. maja hotel Majestic. To je jedan više, da kažem, edukativni deo koji se odnosi na savjetovanje o Sremušu. Znači, uopšte znamo da je Sremuš lekovita, samonikla biljka koja u izobilju ima na Povlenu i tome smo posvetili, znači, 9. maj u hotelu Majestic, šta je sve što ona doprinosi pre svega nama kao građanima, znači u smislu zdravlja i šta sve možemo pre svega pripremiti od Sremuša. Posle 9. maja, znači kao što sam najavila, 12. maja je svečano otvaranje i obnovljenje Jovanovića vodenice na Donjem Tauru. Očekujemo i zvaničnike koji će otvoriti tu vodenicu, a više o tome možemo možda i vlada u narednom razgovoru najaviti. 13. maja sam program manifestacije počinje u 12 časova. Osnova svega jeste takmičenje učesnika koji se već prijavljuju i spremanju jela od Sremuša. A pored toga imamo i spremanju pita sa Sremušom. Tako da imamo dva dela takmičenja. Kao što sam rekla, imamo već veliki broj učesnika koji se prijavljuju. Nagrade su naravno novčane i uopšte nisu zanemarljive. Tako da je motiv više da dođu na Taor i da zajedno učestvuju s nama u toj manifestaciji. Svakako bogat kulturno-umetnički program, kao što je naš cenjeni, da kažemo, folklora Brašević, kulturno-umetnička društva iz Požege, iz Kosjerića, pevačko društvo Alka, tenor Marko Tomić. Za učenike povlenskih osnovnih škola biće organizovano i likovno takmičenje na tri teme, a izložba odabranih radova biće prikazana u okviru manifestacije Dani Sremuša. Ta likovni konkurs će imati temu, imaće u stvari tri teme, to će biti jedna je Povlen, planina koju volim, Taorska vrela, mjesto posebne lepote i Sremuš kao biljka naše tradicije. Ovi radovi će imati, učenici to će biti podeljeni u dvije kategorije. Prva kategorija će biti od 1. do 4. razreda, a druga kategorija od 5. do 8. I ti radovi će biti izloženi na samoj Sremušijadi 12. i 13. maja. Naravno, tu će biti nagrade za najbolje učesnike i njih će dodjeljivati žiri. Sad, žiri se sastoji od Katarine Mirković, Katarine Ostojić, Miodraga Antonića i Dušana Ivanovića. Pored njih nalazi se naravno i Bogdan Radić kao predsjednik samog društva istraživača Vladimir Mandić Manda. Organizator manifestacije je Udruženje zaštita prirode Donji Taor, koja se bavi zaštitom taorskih vrela, obnavljanjem vodenica na njima i turističkom valorizacijom planine Povlen. Ova planina je najveća i najviša planina na planinskom vencu Avala Gučevo. Mali Povlen visine je 1347 metara nadmorske visine, a celo područje obiluje prirodnim retkostima i legendama. Što se tiče ove naše manifestacije, mi smo to osmislili šta bi mogli da u selu da se održava. Mi smo se setili tog Sremuša i to je pokrenuto već, ovo su sad četvrti dani Sremuša, koji su prošle godine protekli u najboljem redu i bilo je dosta posetilaca i ovim putem ja pozivam i ove godine sve građane i koji su zainteresovani da dođu i na takmičenje. Znači, sve se dešava u Donjem Taoru, to je ispod planine Povlen, koja je najveća i najljepša planina na planinskom vencu od Avale do Gučeva. Najveća i najviša, najviši vrh je Mali Povlen, 1347 metara. Treba reći, znači, da je Povlen misteriozna i prelepa planina koja ima u sebi prirodne retkosti, na njoj su prirodne retkosti i legende. Počeo one od Alke,
koju je Noje vezivao barku preko morske obale, nalazite fosila morskih puževa koje ima na obroncima polena, do čuvenih polenskih kugli, izvora skrapeža, vodenice najčuvenijeg srpskog vampira i ustanovili smo zavodnika koji je išao po selima, Save Savanovića i Beloglavi Supova. Cela manifestacija Dani Sremuša se odvija pod motom zdravo, čisto, lekovito, bez plastičnih kesa i zaštitimo taoska vrela. Namera je da se ceo ovaj prostor oslobodi od plastičnih kesa, ne samo pole, nego Valjevske planine cele, i da se na njima koriste samo biorazgradivi materijali i da se uredi odnošenje komunalnog otpada. Ovom prilikom u ime organizatora, Udruženja zaštite Donji Tavor, mjesne zajednice Donji Tavor, turističke organizacije grada Valjeva, društva istraživača Vladimir Mandić Manda, kluba Snove, pozivam da se družimo u ovim danima i da dostojno budemo i na danima, četiri danima Sremuša. U okviru programa bit će osvrti na treće dane, odnosno treću Sremušijadu koju smo organizovali prošle godine, iz koje su poistekla dva kuvara koja se tiču Sremuša i jela od Sremuša, i informacije i ove recepte ćete moći da kupite i da pogledate na samoj manifestaciji Donje Taura. Nakon prošlogodišnje Sremušijade, građani Donjeg Taura su dobili obećanja da će u potpunosti biti sređen put koji vodi do obnovljene Jovanovića vodenice. Prema njihovim saznanjima, radovi na prilaznom putu vodenici kreću početkom maja i bit će završeni do 12. kada će vodenica biti zvanično otvorena. Osim puta, bit će urađena i adekvatna znakovna signalizacija.